Osnovni razlog postojanja Centra za talente Mihajlo Pupin je stvaranje naučnog i umetničkog podmlatka. Ove godine je organizovano 63. državno takmičenje talentovanih učenika po naučnim disciplinama. U toku maja meseca organizovano takmičenje u Čačku za učenike osnovnih škola, dok su svoje znanje kraj maja na takmičenju Pančevu pokazali srednjoškolci učenici Centra za talente Mihajlo Pupin. Čačak smo vodili 7 dece baš iz Pančeva, uzeli smo 2 nagrade i uzeli smo još 4 specijalne nagrade za ovaj izuzetno kvalitetno urađen rad. A ovde u Pančevu tu stvarno smo onako postigli stvarno jedan sjajan rezultat. Znači, 23 dece je dobilo nagradu, diplomu, potpisanu znači, od ministra s kojom mogu da konkurišu za Dositejeve nagrade, za stipendije, za darovite i tako dalje. A koje će danas biti uručene i koliko dece će danas dobiti? Pa danas smo pozvali znači, i decu, jer stigle su i diplome iz Čačka i ove su oštampane i potpisane od strane ministra, tako da danas smo planirali da svih 25 diploma uručimo. Centar za talente omogućava mladim ljudima da na jednom mestu upoznaju svoje vršnjake koji imaju iste interesovanja i da zajedničkim radom napreduju i osvajaju nagrade. Jedan od njih je i Filip, koji se na republičkom takmičenju takmičio iz oblasti matematike. Član sam regionalnog centra za talente Mihajlo Pupin iz Pančeva i takmičio sam se iz oblasti matematike. Pisao sam rad na temu verovatnoće i takmičenje dobro prošlo, uzeo sam 3. nagradu i zadovoljan sam skroz ishodom. Maturankinja gimnazije Uroš Predić Natalija Čakovan, koja je još u osnovnoj školi postala član centra za talente, nagradu koju je osvojila, kaže, stiže u pravo vreme. Ja sam članica ovog centra od 4. razreda osnovne škole, tako da definitivno mogu da kažem da je to što sam u centru jako uticalo na moje bavljenje matematikom i fizikom i sad sam osvojila 2. nagradu na republičkoj smotri istraživačkih radova iz matematike i jako mi je drago što se to baš desilo u 4. razredu gimnazije mom, zato što do sad nisam osvojila nijednu nagradu i onda mi je ovako baš bio ovaj kraj nekako pobednički. U Centar za talente idem već par godina i ove godine sam osvojila 2. mesto na republičkom takmičenju iz Nacionalne geografske olimpijade. Veoma sam zadovoljna tim uspehom, pogotovo to što sam se takmičila uglavnom sa starijima, zato što je takmičenje na nivou osnovnih škola, a ja sam 7. razred i uglavnom su svi bili stariji godinu dana od mene. Mladi talenti se pripremaju za MC Kup koji će biti organizovan u Beogradu u Matematičkoj gimnaziji, a zatim slede filmski kamp u Deliblatskoj peščari i kamp u Idvoru.